Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite Federaciju danas, a u prvom dijelu emisije izdvajamo. 13 anestezijologa Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu jednom danu dalo otkaz, potvrdio ministar zdravstva kantona Sarajevo Haris Vranić. U Sarajevu i vanredna sjednica vlade kantona Sarajevo. Čeka se reakcija menadžmenta Kliničkog centra. Izvještaji o korupciji u BiH govore da tek djelimično i nedovoljno ispunjavamo obaveze koje smo ratifikovali. Gost Uglješa Vuković, analitičar Transparency Internationala BiH. Neuspješno okončan sastanak Federalnog ministarstva energije, rudarstva i industrije, elektroprivrede BiH i samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije BiH. Ne smiruje se haos na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, a posljednji u nizu incidenata je odluka 13 anestezijologa da daju otkaz. Detaljnije će Jasmina Vilić. Jasmina, šta se dešava i koje posljednje informacije imaš? Pa situacija je u najmanju ruku, da kažemo, bizarna. 13 anestezijologa, odnosno anestezijologinja, trenutno odrađuju svoj sedmodnevni otkazni rok na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, nakon čega će biti angažirane u općoj bolnici primarius dr. Abdullah Nakaš, također u Sarajevu. Otkazi su rezultat nezadovoljstva uvjetima rada na Kliničkom centru, o čemu su ljekari upozoravali menadžment KCUS-a u pismu koje je javnost vidjela početkom prošlog mjeseca. Advokat anestezijologinja Vlado Adamović je kazao da smatra da je ovo heroj čin, jer doktorice u trenutku otkaza u stvari nisu imale riješeno svoje egzistencijalno pitanje, barem tako kažu, one nisu znale da će biti angažirane u općoj bolnici, a ipak su se odlučile na otkaz da bi time ukazali u stvari na uvjete u kojima rade ljekari na Kliničkom centru. On je također kazao da je bitno da su one dale otkaz u periodu kada je epidemiološka situacija znatno povoljnija nego što je bila i kada nema previše pacijenata u bolnicama. Evo izjava. Mi smo osjećali obavezu da mi ne možemo ostaviti te kolegice na, tako kažem, na cjedilu. Mi smo i ranije, premijer i ja, smo dali obećanje da ćemo sigurno reagovati i da ćemo im omogućiti njihov profesionalni nastavak rada u Sarajevu, dakle da ne odlaze u druge centre, a pogotovo da ne odlaze iz Bosne i Hercegovine. I to obećanje ćemo i ispuniti iz prostog razloga, zbog toga što su oni potrebni kantonu Sarajevo i potrebni su građanima kantona Sarajevo. Tada se već govorilo o tome da ti ljudi žele napustiti klinički centar zbog uvjeta u kojima se nalaze i preopterećenosti, jer je već na neki način u javnosti počelo da se profilira da će ljekari koji su u neposrednom kontaktu s pacijentima biti odgovorni ili su odgovorni, pa se čak govorilo i o nekakvim pod navodnicima namjernim ubistvima i tako dalje. Na drugoj strani su to ljudi koji godinu dana rade u vrlo posebnim uvjetima, žrtvujući i svoje porodice, izgarajući na poslu i tako dalje. I onda je jednostavno došlo do toga da ti ljudi su odlučili da odu, da spreče veće zlo. Danas je održana i vanredna sjednica vlade kantona Sarajevo na kojoj je u stvari odlučeno da će ove doktorice preći u opću bolnicu, odnosno biti uposlene u općoj bolnici Abdullah Nakaš u Sarajevu. Sredstva za to će biti obezbjeđena putem Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo, a premijer kantona Sarajevo Edin Forto je kazao da postoje informacije da bi još neki ljekari sa Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu mogli dati otkaze, a zbog svega će biti zatražena smjena rukovodstva Kliničkog centra. Evo i njegove izjave. Vlada kantona Sarajevo zahtijeva od vlade Federacije Bosne i Hercegovine da hitno smijeni rukovodstvo i upravni odbor Kliničkog centra. Odlučili smo se za ovaj zahtjev iz činjenice da ovo možda nije kraj i da ovo možda neće biti prvi ovakav odlazak sa Kliničkog centra. Već imamo neke informacije da neki ljudi dodatno razmišljaju o tome. Odlazak 13 doktorica je nešto što ćemo mi riješiti, ali moramo ići i prema uzroku njihovog odlaska, a to su uslovi rada.
U međuvremenu oglasili su se iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu saopćenjem u kojem su kazali da se ovdje radi o političkim obračunima koji su unaprijed pripremljeni, pogotovo kažu ako se uzme u obzir nekako brzi rasplet ove cijele situacije. Također su kazali da je moguće čak da se radi o pritiscima tužitelja koji već negdje oko mjesec istražuju stanje na Kliničkom centru i kazali su i da Klinički centar nastavlja sasvim normalno raditi sa 44 anestezijologa koliko ih je ostalo. Ministar Vranić je danas također kazao da bi ovim prelaskom ljekara u opću bolnicu u stvari otvorila se negdje u budućnosti mogućnost da i opća bolnica liječi najteže slučajeve oboljelih od COVID-19, ali da je zato potrebna svakako još i dodatna oprema. A zbog svega ovoga oglasio se i federalni ministar zdravstva Vjekoslav Mandić, koji je kazao da će tražiti izvještaj o svemu, o okolnostima u kojima je došlo do ovakve situacije, kao i informaciju sa Kliničkog centra o tome kako sada planiraju dalje raditi, a pogotovo kada je riječ o liječenju pacijenata oboljelih od COVID-19. Za ovo javljanje toliko. Hvala Jasmina na uključenju. Naravno, pratit ćemo šta će se dešavati u narednim danima. Za Federaciju danas bila je to Jasmina Vilić. A Hans Kluge, direktor Regionalne kancelarije za Europu, drugog dana posjete sastao se sa predstavnicima Federalnog ministarstva zdravstva. Potpisivanjem dvogodišnjeg ugovora definisana su nova polja saradnje, a plan će biti predstavljen u septembru na Regionalnom komitetu Svjetske zdravstvene organizacije. Dugogodišnja suradnja ministarstva i Svjetske zdravstvene organizacije nastavlja se u oblastima zaraznih bolesti, odgovoru na krizne situacije, edukacijama, ali i oblasti mentalnog zdravlja u kojoj je federacija lider u jugoistočnoj Europi. Potpisivanjem novog dvogodišnjeg ugovora ministarstvo je definiralo i nova polja suradnje. Potvrdili smo znači spremnost za jačanje našeg zdravstvenog sustava, naše primarne zdravstvene zaštite i jedne sveobuhvatne pokrivenosti zdravstvenih uslugama u cilju smanjenja nejednakosti. Moj ured je potpuno posvećen kada je u pitanju mapa puta Zapadnog Balkana. Naravno, kada je zdravlje u pitanju za razdoblje od 2021. do 2025. godine, i ta mapa puta će biti lancirana na Regionalnom odboru Svjetske zdravstvene organizacije koji će se desiti u rujnu. Kluge je pohvalio odgovor nadležnih u federaciji na pandemiju u vremenu kada su morali donijeti teške odluke, birajući između mjera uvedenih za očuvanje zdravlja i ekonomske stabilnosti. BiH je bila prva zemlja u regiji koja je uspostavila krizne stožere. Neizbježna tema bila je imunizacija i nabava cjepiva protiv koronavirusa. Očekujemo podršku Svjetske zdravstvene organizacije u ubrzavanju procesa dostave vakcina, kroz COVAX mehanizam, kroz mehanizam Europske unije, ali i očekujemo podršku za razvoj ovog područja i da se područje, kolokvijalno rečeno, Zapadnog Balkana, što se tiče zdravstva, tretira kao dio Europe. Doza od 100.000, 600 Pfizer vakcina treba da stigne u zemlju za nekoliko dana, i to ranije nego što je inicijalno bilo planirano. Iz Ministarstva civilnih poslova BiH potvrdili su da će 11., 12. i 13. svibnja u našu zemlju biti isporučeno 100.620 doza Pfizerova cjepiva, a očekuje se i potvrda datuma u tijeku ovog mjeseca o isporuci AstraZeneca cjepiva. Nakon teškog marta i aprila primjetno je blago poboljšanje epidemiološke slike na području Tuzlanskog kantona. Broj zaraženih na dnevnom nivou više nije trocifren. Danas je prijavljeno 46 novo zaraženih osoba od ukupno 358 testiranih. Smanjen je i broj hospitalizovanih pacijenata, te više nema potrebe da čak 3 COVID bolnice budu u funkciji. Jedna bi, ukoliko situacija ostane stabilna, u narednih nekoliko dana trebala biti zatvorena. U toku ove sedmice jedan dio pacijenata koji su spremni za kućno liječenje će biti otpušteni, a dio pacijenata koji dalje zahtijevaju hospitalizaciju će biti premješteni u jednu od ove dvije preostale COVID bolnice. Tako da ćemo te dvije klinike vratiti u punu funkciju. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 časa registrovano je 418 pozitivnih uzoraka na koronavirus. Preminule su 23 osobe. U Federaciji je preminulo 16, a u Republici Srpskoj 7 osoba.
Bosna i Hercegovina je ratifikovala niz međunarodnih dokumenata iz oblasti borbe protiv korupcije. Mnogo toga se ne primjenjuje na pravi način. Prije svega se to odnosi na krivično zakonodavstvo u Bosni i Hercegovini. Koliko se na državnom, ali i entitetskim nivoima napredovalo u krivičnom zakonodavstvu, šta je sa prijavljivačima korupcije, te kako su se pojedini krizni štabovi odnosili prema javnosti u doba pandemije? Ovo su neka od pitanja o kojima ćemo sa našim gostom u našem banjalučkom studiju je Uglješa Vuković, analitičar Transparency Internationala BiH. Dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, u mnogim krivičnim djelima korupcije i pri podizanju optužnica, optuženi se terete i za krivično djelo trgovine uticajem. Bilo je prokušaja prije nekoliko godina da se situacija u tom smislu razvodni. Dokle se stiglo s tim izmjenama? Pa na svu sreću ti pokušaji nisu uspjeli, odnosno civilno društvo zajedno sa širom javnošću, ali uz podršku međunarodne zajednice, uspjeli smo da osujetimo te pokušaje parlamentaraca. Prije svega radilo se o jednoj parlamentarki koja je pokušala da izmijeni krivični zakon na taj način da se potpuno izbriše jedna forma ili jedan oblik trgovine uticajem. Kažem, na svu sreću, mi smo to tada osujetili u jednoj zajedničkoj akciji u kojoj je učestvovalo više organizacija, ali neki političari su se tome protivili. To je bilo opasno zbog toga što je konkretno ta zastupnica pokušala da se izbriše taj oblik trgovine uticajem kako bi pogodovala svom stranačkom kolegi koji je bio upravo optužen za tu vrstu krivičnog djela. Tako da to nije uspjelo i inače je veoma opasno kada se pokušavaju na prečac mijenjati sistemski zakonski propisi kao što je između ostaloga krivični zakon. Vi ste spomenuli da je Bosna i Hercegovina ratifikovala niz međunarodnih konvencija, to je između ostaloga i krivično-pravna konvencija Savjeta Evrope o korupciji i građansko-pravna konvencija Savjeta Evrope i Konvencija Ujedinjenih nacija i mi smo veoma dobri u preuzimanju međunarodnih obaveza, ali problem nastaje kada te obaveze treba ispuniti. Mada, kada govorimo o našem krivičnom zakonodavstvu i konkretno o krivičnim djelima protiv korupcije, prije svega o krivičnim djelima protiv službene dužnosti, tu moramo reći da je naše krivično zakonodavstvo prilično solidno i da postoje krivična djela koja se mogu povezati sa korupcijom, odnosno da već postoje krivična djela koje tužioci mogu iskoristiti kao instrumenti kada se bore protiv korupcije i druge agencije za sprovođenje zakona, kao što su krivična djela kao što su primanje mita, davanje mita, zloupotreba službenog položaja, trgovina uticajem koju ste spomenuli, ali da je problem što trenutno tužioci ne koriste svoje ovlaštenja, odnosno što mi trenutno gotovo da nemamo optužnica za visoku i srednju korupciju. Radi se o svega nekoliko predmeta koji su najčešće medijski ispraćeni, ali nedostaje nam veći broj predmeta u borbi protiv korupcije kada govorimo o radu tužilaštva. Na šta Transparency International upozorava državni aparat kada je u pitanju borba protiv korupcije? Pa upravo na ovo upozoravamo, da izostaju rezultati, da prema svim međunarodnim izvještajima, uključujući izvještaj OSCE-a o procesuiranju korupcije, da ne postoje predmeti visoke ili političke korupcije koji se procesuiraju, a upravo ti predmeti vraćaju povjerenje u pravosuđe na najbrži mogući način. I oni šalju dovoljno snažnu poruku generalne prevencije svima u društvu da se ne isplati činiti djela korupcije i da ne postoje nedodirljivi. Nama takvi predmeti nedostaju. Dakle, to je ono na što najčešće ukazujemo, ali pored toga naravno ukazujemo na to da je potrebno osnažiti institucije, da je potrebno svakako unaprijediti zakonske propise o borbi protiv korupcije, iako u posljednje vrijeme i u našoj zemlji i u drugim sličnim zemljama kao što je naša, postoji jedna praksa stalnog noveliranja zakonodavstva ili jedna inflacija propisa u oblasti borbe protiv korupcije. To nije nikako dobro. Dakle, sistemski zakoni treba da postoje i nije ih dobro stalno mijenjati. Oni se naravno trebaju naprediti tamo gdje je to neophodno, ali potrebno je osnažiti institucije, potrebno je govoriti i o drugim mjerama javne politike, o mjerama kao što su treninzi za tužioce, za finansijsku policiju koja bi trebala svakako sprovoditi složene istrage. Dakle, potrebno je govoriti i o tim drugim stvarima, o tome koliko se budžetski stava izdvaja sa borbu protiv korupcije ili recimo za reformu javne uprave koja se u Bosni i Hercegovini najviše oslanja na donatorska sredstva. Jedan od regionalno poznatih slučajeva prijavljivača korupcije je slučaj Aleksandra Obradovića, afera Krušik u Srbiji. Kakva je situacija kod nas kada su u pitanju prijavljivači korupcije?
Pa, vrlo zanimljivo da ste spomenuli taj slučaj, jer taj slučaj u Srbiji je izazvao političku buru i iako se govori da u Srbiji ne postoji, da kažemo, dinamičan politički život i da ne postoji opozicija, bez obzira na to, taj slučaj izazvao buru, odnosno slučaj konkretnog prijavioca korupcije. Kod nas, nažalost, ne postoje slučajevi koji, ne postoje slučajevi u kojima neki slučaj borbe protiv korupcije ili neki slučaj gdje neko prijavi korupcije izazove takvu vrstu političke rasprave ili političkih sukoba, što pokazuje da se naša politička elita osjeti dovoljno zaštićenim, dovoljno zaštićeni su u trenutnom sistemu. Tako da to je zaista glavna, da kažemo, razlika u odnosu na, recimo, taj slučaj u Republici Srbiji. A kada generalno govorimo o prijavljivacima korupcije, u Bosni i Hercegovini se oni rijetko odlučuju da prijave korupciju, baš zbog toga što se ne osjećaju dovoljno zaštićenim od države i od institucija i bez obzira na to, tamo gdje postoje zakonski propisi, oni se rijetko odlučuju da prijave korupciju. Nastavit ćemo razgovor, ali prije toga da pregledamo, odnosno da pogledamo izjave i međunarodnih zvaničnika i nekih domaćih predstavnika o korupciji u Bosni i Hercegovini. Reforma BH pravosuđa godinama tapka u mjestu. U isto vrijeme vlada opšte nepovjerenje u pravosudne institucije. Vrijeme je za reformu i usvajanje hitnih izmjena zakona o Visokom i sudskom tužilačkom savjetu Bosne i Hercegovine. Svi otpori moraju biti otklonjeni, poručili su međunarodni predstavnici nadležnima u Bosni i Hercegovini. Prema posljednjim podacima misije, kada je riječ o slučajevima korupcije, možemo reći da Bosna i Hercegovina u većini slučajeva ne pokazuje dovoljno volje ili kapaciteta za procesuiranjem visokoprofilnih slučajeva na profesionalan, efikasan i nepristrasan način. Jako je važno da imovinski kartoni obuhvataju i srodnike i druga povezana lica. Isto tako je suštinski važno osigurati robustan i efikasan mehanizam provjere imovine, jer bez toga ovo nam neće puno značiti. Bez snažne vladavine prava nemoguće je postići prvi i održiv napredak u drugim oblastima društva, bilo da je riječ o izborima, slobodi medija ili biznisu. Svak sebi uzima pravo da kaže da je korumpirano pravosuđe, da su tamo kriminalci itd. Ja se naravno s tim ne slažem, ja sam ubijeđen da je ogroman broj kolega u pravosuđu pošten. Naravno, tu je jedan procenat koji sigurno nije prevelik kolega koji već godinama idu iz afera u aferu. Nastavljamo razgovor sa Uglješom Vukovićem, analitičarem Transparency Internationala Bosne i Hercegovine. Gospodine Vukoviću, 2019. godine u izvještaju tijela Savjeta Evrope GRECO Bosna i Hercegovina nije ispunila ni jednu od 15 preporuka, a ista stvar je 2020. Jeste, naša zemlja, nažalost, je neslavna kada su u pitanju GRECO preporuke, to jest nismo se tu proslavili. I GRECO je više puta isticao da je potrebno osnažiti odredbe o sukobu interesa, da je potrebno svakako između ostaloga mijenjati i krivično zakonodavstvo. Međutim, svaki put naši političari pronađu izgovor da ne ispune te obaveze, ali ne samo te obaveze, već recimo evo sada se govori o nekim sistemskim zakonima kao što je Zakon o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu, kojeg je također potrebno unaprijediti i taj zakon zajedno sa drugim zakonima kao što je Zakon o javnim nabavkama pojavljuje se kao jedan od ključnih zakona koje je potrebno unaprijediti u procesu da bi se uopšte otkočio ili odblokirao proces pridruženja Bosne i Hercegovini Evropskoj uniji, odnosno da bismo dobili kandidatski status. Tako da, nažalost, naša politička elita ne može da djeluje, to jest ne djeluje ako ne postoji taj intenzivan međunarodni pritisak. Već godinu i više Bosna i Hercegovina je kao i cijeli svijet žrtva pandemije koronavirusa i tu se sad pojavljuje možda i neki novi oblik uticaja vlasti i kriznih štabova na stanovništvo. Čak je bilo i pokušaja zakonodavnog uticaja kao uredba vlade RS-a sa zakonskom snagom o iskazivanju, odnosno izazivanju panike i javnih nereda. Jeste, vlada Republike Srpske je bila donijela tu uredbu sa zakonskom snagom, to jest predsjednica Republike Srpske, pardon, je donijela tu uredbu sa zakonskom snagom i ono što je tada bilo posebno opasno jeste što su vlasti u Republici Srpskoj, ali i u nekim kantonima, nastojali da ograniče slobodu govora pod zakonskim propisima, da se iskoristi jedno vanredno stanje, da se ograniči sloboda govora i da se između ostaloga pod izgovorom zabrane širenja dezinformacija, da se upravo ograniči pristup građanima informacijama i da se te informacije dalje ne šire, jer se građanima prijetilo kaznama i tako dalje i postupcima protiv njih.
To je bila jedna vrlo opasna intencija koja je na svu sreću isto osujećena i vrlo brzo ta uredba je povučena, ne samo u Republici Srpskoj, već i u kantonima koji su krenuli istim putem. Ali to nam je pokazalo koliko su vlasti tada bile nepripremljene da spreme jedan odgovor na zdravstvenu krizu bez presedana. I mislim da su se tada bavili zdravstvenom krizom, nabavkom medicinske opreme, radom zdravstvenih institucija, njihova prva intencija je bila kažnjavanje građana, odnosno plašili su se pravovremenih i tačnih informacija o stvarnom stanju u zdravstvenom sektoru. A kako tumačite odnos kriznih štabova prema medijima? Savjet Evrope objavio je priručnik u kojem se navodi kako se mediji ne bi smjeli dovesti situaciju da informišu na samo jednom izvoru. Mi imamo krizne štabove često kao jedini izvor tačnih informacija. Pa to svakako ne bi trebao biti slučaj. Ono što se sad tu postavlja isto koliko dugo će postojati ti krizni štabovi. Da li oni postaju neka vrsta izgovora da odgovorna lica u ministarstvu zdravlja prije svega, ne komuniciraju sa javnošću. Mislim da se zdravstvena kriza koja svakako postoji i koja i dalje traje ne bi smjela koristiti kao izgovor za jednu šturu komunikaciju ili za jednu komunikaciju koja nije dovoljna kako sa medijima, tako i sa širom javnošću. Bojim se da tu ima dosta zloupotreba i da mediji s pravom prigovaraju. Recimo, mi kao organizacija civilnog društva mi možemo primijetiti da je nama također otežan rad pri praćenju ne samo kriznih štabova, već pri praćenju svih drugih državnih institucija. Već duže vremena vi ne možete recimo da prisustvujete radnim tijelima u Narodnoj skupštini Republike Srpske zbog epidemioloških mjera. S jedne strane to je razumljivo, a s druge strane prošlo je već toliko mjeseci i treba se naći neki mehanizam da javnost i dalje može učestvovati putem online platformi u radu bitnih tijela kao što je upravo zakonodavno tijelo. Kada vlast može medijima uskratiti neke informacije koje su povjerljive? Naš zakon o slobodi pristupa informacijama je tu vrlo jasan. Odnosno, postoje određeni izuzeci, određene vrijednosti koje država mora zaštititi, kao što su interesi odbrane ili bezbjednosti ili lični podaci, kada se informacije ne mogu podijeliti sa širom javnošću. Ali i u tim slučajevima organ javni koji se nalazi u posjedu te informacije trebao bi sprovesti javni interes i trebao bi utvrditi da li javni interes preteže na tom zaštićenom vrijednošću. Da li bez obzira što se štiti određena vrijednost, kao što je recimo su interesi obrane i bezbjednosti, da li bez obzira na to postoji interes javnosti da zna tu informaciju. Naprimjer, da budemo vrlo slikoviti, svakako da ne postoji javni interes da se objavljuju nečiji lični podaci. Ako recimo određeni mediji ili neko udruženje objavljuje kopiju presude ili nekog sudskog rješenja, svakako da bi se trebale izdvojiti informacije kao što su lični podaci u užem smislu. Naprimjer, vaš telefonski broj, adresa stanovanja, jedinstven matični broj, za takvim informacijama, za takvim podacima šira javnost nema interes. Gospodine Vugoviću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naše gledaoce i bili gost Federacije danas. Hvala vam. Opština Zavidovići u Zeničko-Dobojskom kantonu prema pojedinim podacima ima najmanji broj zaposlenih u odnosu na broj radno sposobnog stanovništva. Uzrok je to dijelom propadanja nekadašnjeg giganta drvoprerađivačkog sektora Krivaja koji je u zlatno dobu upućavao na hiljade radnika. Oni koji su stvarali i podizali preduzeće danas sa neriješenim statusom čekaju na uvezivanje staža i okončanje sudskih sporova od kojih zavisi sudbina ovog preduzeća. Na kapijama Zavidovićke Krivaje bivši radnici se okupe samo kada traže rješenja dugogodišnje agonije. Sve ih je manje, baš kao i nade da će se vratiti u pogone. Nadaju se tek ispunjenju obećanja da će se iznaći sredstva za uvezivanje staža kako bi barem njih 90 do kraja maja otišlo u zasluženu penziju. Nismo ni mi ništa bolje položaju radnici. Ljudi su zaslužili penziju, radili, pošteno zaradili. Sa socijalne strane i materijalne strane nikakvih primanja nemaju. To sve ljudi u godinama koji ne mogu čak otići kopati više kanal. Iz federalnih fondova proteklih godina izdvajani su milioni kroz socijalne programe, uglavnom za penzionisanje radnika. Njih 30-ak koji bi mogli i u prijevremenu penziju ostali su u ovakvom prostoru. Sad 2003. zaključno je uvezan staž u Krivaj. A mi do 2003. godina, bez obzira što mi imamo 30 i više, i 5 godina radnog staža, mi ne možemo skupiti 20, a treba nam 20.
Problemi su nastali 2014. godine. Tadašnja federalna vlada prodaje većinski udio ortačkoj grupi. Formirana Krivaja Mebel, posao obećan za 800 radnika, a nakon 14 mjeseci usledio krah. Pogoni su ugašeni, dok je svojevrsna borba za višemilijonsku imovinu predmet sudskih sporova bivših i aktuelnih većinskih vlasnika. Radnici su samo željeli da rade, da na osnovu svoga rada prehranjuju svoje porodice i da žive dostojno čovjeka, a ne ovako da žive i da zavisi od korumpiranih sudija, tužioca koji ne radi svoje poslove. U posljednjih 20 godina pokriva i se lovilo u mutnom. Političke partije u borbi za glasove nudile rješenje za sudbine radnika, postavljale rukovodeće kadrove, a scenario uvijek imao isti kraj. Kad više nisu okrenuli se, pogledali radnike, danas se nalaze na visokim pozicijama, da li u kantonu, federaciji, jednostavno u opštini, niko nas ne vidi. A vidi se samo propast, pa malo koji vjeruje u budućnost preduzeća. Loše vođeni stečajni postupci i privatizacijske malverzacije obilježile su ekonomsku tranziciju u našoj zemlji. Računi tih vremena prelamani su kroz imovine preduzeća i najčešće preko leđa radnika. Eklatantan primjer je Krivaja. Sastanak predstavnika Federalnog ministarstva energije, rudarstva i industrije na čelu sa ministrom Nerminom Đindićem, Elektroprivrede BiH i Samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije BiH okončan je bez postignutog dogovora. A predstavnici sindikata napustili su sastanak jer nisu bili zadovoljni ponuđenim opcijama. Očekivalo se da danas bude potpisan sporazum od 8 tačaka o načinu rekonstrukcije radnih mjesta za više od 1000 zaposlenih. I ništa. Nisam osjetio ni jednog sindikalnog predstavnika sa bilo kog nivoa sindikalnog organizovanja radnika u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine da je spreman prihvatiti rješenja koja će u toku restrukturiranja rudnika na planu ljudskih resursa ostaviti 1400 radnika u rudnicima uglja u sastavu koncerna bez posla. Iz resornog ministarstva kažu, do reorganizacije radnih mjesta mora doći kako bi rudnici uspjeli od prihoda isplatiti sve troškove. Niti jedan rudar neće ostati bez posla i da ovaj plan reorganizacije ima glavni cilj da se smanji broj nepotrebnih ljudi u funkcionisanju takvog velikog sistema. To su uglavnom režijski radnici, pa je danas na ovom sastanku spomenuto i nekoliko visoko stručno obrazovanih kadrova. A njih je tačno 1699. Oko 300 će biti premješteno da rade u zavisnim društvima za održavanje materijala, a 1400 zaposlenika bi ostalo bez posla. Da ćemo evo danas na upravi, sutra na nadzornom odboru, a 25. maja na skupštini vladajućeg društva Elektroprivrede Bosne i Hercegovine donijeti set odluka o davanju pozajmica rudnicima u iznosu od 115 miliona kako bi otvorili mogućnost da se na jedan socijalno prihvatljiv način zbrinu viškovi uposlenih. Iz sindikata su poručili da ne mogu dopustiti otpuštanje radnika preko noći, te da je teško razlučiti koji su to radnici višak, jer se bez nekih od njih ne smije ostati. Ako situacija ne bude riješena, ostaju pri održavanju generalnog štrajka i ponovnim protestnim okupljanjima. O problemima rudara i u nastavku. Kolege iz Travnika donose priču. Sanela, kakva je situacija i šta se dešava sa rudarima rudnika Abid Lolić? Upravo tako, među rudarima rudnika Abid Lolić bila na domak Travnika danima vlada strah i neizvjesnost od mogućeg gubitka radnih mjesta. Razlog je provedba reorganizacije koju provodi federalna vlada, a po kojoj je u ovom najmanjem rudniku u okviru koncerna 60 radnika viška. Muhamed je u rudnik došao prije 13 godina, kaže, valjda po porodičnoj liniji jer su mu djed, otac i braća zarađivali u istoj jami. Uvjeti rada i danas isti kao i 2008. kada je došao. Ali nikada se teže i sa većim strahom u jamu nije silazilo. Pored brige za sigurnost, posljednjih dana Muhameda brine hoće li se firma koja ga je othranila ugasiti. Svaki dan nam je znači rizikulost. Ljudi se boje. Ovo nije firma koja hrani samo 370 rudara. Znači, ovo je firma koja hrani cijelu dolinu, znači porodice, 370 porodica. Opstanak rudnika nije upitan ukoliko se plan reorganizacije koji predviđa i novu sistematizaciju radnih mjesta provede na zdravi pošten način, tvrde iz sindikata.
Najmanji su rudnik u koncernu sa 380 uposlenih, a prema planovima vlade taj broj mora se smanjiti za 60 koliko imaju invalida rada. Prema svemu sudeći, na spisku otpušteni očito će biti i rudara, jer administracije ovde i nemaju. Najbitnije socijalno zbrinjavanje, po znacima navodnicima, neću da kažem viška rudara ili ljudi, nego onih ljudi koji neće biti obuhvaćeni sistematizacijom. Nada se tome i Semir, koji je radni vijek proveo u jami ovog rudnika, a zbog neuplaćenog radnog staža, kao i još 20 njegovih kolega, ponovo je vraćen na posao dok čeka svoju zarađenu penziju. U maju prošle godine ispunio sam uvjete za penziju, otišao sam, odjavljen sam od strane firme, nije ništa riješeno. U septembru, 15. septembra, ponovo se vraćamo u firmu. Iako je prethodna godina bila rekordna po proizvodnji, a pozitivno poslovanje nastavljeno i u ovoj, to nije tvrde u upravi pomoglo u rješavanju nagomilanih dugova koji su narasli na skoro 60 miliona maraka, od čega najveći dio prema državi. Dvije decenije je neko spavao u vladi federacije u ministarstvu. Nažalost, struka je gurnuta po strani, politika je dovedena na tron. I ta politika koja je negativno radila je dovela rudnike u današnji svijet. Bila često spominje u lošem kontekstu, u smislu da će se zatvoriti, da će ustaći, a da će u tom pravcu ići, upravo zbog toga što je po svim parametrima najmanji koncern. Suprotno, uvijek tvrdim i kažem da rudnik Bila ima po mene najbolje parametre da opstane. A da li će opstati ne ovisi samo o njima, jer za prva 4 mjeseca u ovoj godini iskopali su više od 50.000 tona i kažu, oni svoj dio pošteno odrade. No sami ne mogu, te traže pomoć države, zbog koje već 20 godina teret socijalne cijene uglja ide preko njihovih leđa. Iz Travnika toliko. Lijep pozdrav. Sanela, hvala na uključenju i hvala kolegama iz Travnika. A podignuta je i optužnica u vezi sa slučajem Pazarić. Evo šta još izdvajamo. Problem nasilja u porodici eskalira u doba korone. Sigurne kuće rješenje, ali ne trajno. Gošća direktorica Agencije za ravnopravnost polova BiH Samra Filipović-Hadžiavdić. Skupština konačno imenovala ministra unutrašnjih poslova Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Danas se prisjećamo najmlađih žrtava ubijenih tokom opsade našeg glavnog grada od 1992. do 1995. godine. Postupajuće tužiteljke tužilaštva kantona Sarajevo podigle su optužnicu protiv tri osobe koje su imale svojstvo direktora u Zavodu za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine Pazarić u različitim vremenskim periodima. Tereti ih se da su počinili krivična djela nesavjestan rad u službi, ispriječavanje i neizvršavanje mjera za zaštitu maloljetnika. Optužnica je proslijeđena Opštinskom sudu u Sarajevu na potvrđivanje. Konačno je imenovan ministar unutrašnjih poslova Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Podsjećamo, dosadašnja ministrica Nizama Rišljanin smijenjena je na vanrednoj sjednici Skupštine koja je održana 5. februara ove godine, na kojoj su također razriješene dužnosti predsjedavajuća Skupštine i njena zamjenica. OHR je nakon te sjednice uputio dopis Skupštini u kojoj je iznio mišljenje da smjene nisu u skladu sa poslovnikom Skupštine, a suprotne su i sa kantonalnim, odnosno Ustavom Federacije BiH. U raspravi o prijedlogu dnevnog reda opozicija je tražila da se kao prva tačka uvrsti mišljenje OHR-a o, kako su naveli, nezakonitim razrješenjima ministrice policije te predsjedavajuće skupštine i njene zamjenice. S obzirom da ovaj, ali i drugi prijedlozi opozicije nisu uvaženi, dio poslanika napustio je sjednicu. Da predsjedavajuća i njena zamjenica koje su nelegalno smijenjene na toj 10. sjednici zauzmu svoje pozicije i vode sjednicu, a većina, ukoliko misli i smatra da treba pokrenuti odgovornost nečiju, da treba ponovo nekoga smjenjivati, mora obezbijediti legalno, na zakonit i ustavan način, proceduru i postupak za izvršenje toga. Ukoliko bude presuda Ustavnog suda u konkretnoj stvari, mi je moramo podržati i moramo izvršavati. Sve dok se ne donese presuda Ustavnog suda, mi prejudiciramo kakva će ona biti i dajemo sebi za pravo da se stavljamo u funkciju tog istog suda i da govorimo kako će se određene situacije dešavati.
Iako opozicija smatra da su zbog stava OHR-a sve odluke koje se donesu ništavne, danas je ipak imenovan novi ministar policije. Kaže kako je svjestan da stupa na dužnost u trenutku kada se u Ministarstvu unutarnjih poslova dešavaju stvari koje mogu uticati na sigurnost građana, ali i ugled tog ministarstva. Moj cilj će biti jasan, a to je da se institucija kao što je MUP Bosansko-Pozijskog kantona pretvori u jednu državnu, jako stabilnu instituciju koja treba da bude vlast u ovom gradu, a ne neka privatna svojina određenih pojedinih ljudi i ličnosti koji su sebi dali za pravo da upravljaju takvom institucijom na svoj način, na svoju ruku. Inače, pozicija ministra policije bila je upražnjena više od 2 mjeseca. Za to vrijeme poslove ministra po ovlaštenju vlade obavljao je jedan od policijskih službenika uposlenih u policijskoj upravi Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Problem nasilja u porodici jedan je od svjetskih pa i izazova u našoj zemlji. Prisutan je i tako se kontroliše, ali i suzbija. Ali žrtve porodičnog nasilja u Bosni i Hercegovini postale su fokus interesa i zaštite društva uslijed promjena u zakonodavstvu, obrazovanju, jačanju kapaciteta i poboljšanju prakse institucija za efikasniju primjenu zakona. O tome ćemo između ostalog sa direktoricom Agencije za ravnopravnost polova Bosne i Hercegovine Samrom Filipović Hadžiabdić. Dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, gospođo Hadžiabdić, upravo ste sa jednog sastanka. O čemu se radi i koja je tema bila? Dakle, imali smo sastanak sa sigurnom mrežom nevladnih organizacija koje drže sigurne kuće i koje se veoma aktivno 30 godina bave pitanjem nasilja u porodici. A mnoge analize kako svjetske pa i u Bosni i Hercegovini govore o porastu porodičnog nasilja u doba pandemije. Ima li je vaša agencija takvih saznanja? Dakle, od samog početka pandemije agencija je stupila u kontakt sa sigurnim kućama, pretpostavljajući da će u ovakvom okruženju i pod ovakvim pritiskom se povećati nasilje u porodici, a da žrtve neće biti u mogućnosti da dobiju adekvatnu zaštitu kako od policije, tako od centara za socijalni rad. Tako smo stupili u kontakt sa sigurnim kućama da izanaliziramo njihove potrebe i da im na adekvatan način odgovorimo. Kontaktirali smo i međunarodne organizacije, a mi ispred Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, odnosno Agencije za ravnopravnost spolova, smo također poduzeli niz mjera i na kraju i donacija da bi se pomoglo sigurnim kućama. Moram da naglasim i evo zahvaljujem se vašoj medijskoj kući da daje pažnju ovom pitanju, da su sigurne kuće u velikim problemima. Dakle, mi imamo institucionalni okvir vezan za zaštitu žrtve što se tiče protokola sa policijom, sa centrima za socijalni rad, zdravstvenim institucijama. Međutim, u velikoj većini slučajeva žrtve prvi spas od nasilnika traže od sigurnih kuća. A sigurne kuće se zaista nalaze u teškim financijskim i egzistencijalnim problemima i mislim da svi kao cjelokupno društvo, kao i institucije, trebamo to da imamo u vidu. A kada su pitanje sigurne kuće, je li rješenje kratkotrajno ili postoji trajno rješenje? Dakle, apsolutno, boravak u sigurnoj kući nije trajno rješenje za žrtvu nasilja. I ima dosta programa koji radi na ekonomskom osnaživanju žena žrtava nasilja da bi bile došle u situaciju da se ekonomske osamostale i da izađu iz kruga nasilja. Međutim, najčešće žrtve nasilja koji su žene sa djecom prvi spas, da kažem, traže u sigurnim kućama. Iako imamo u Republici Srpskoj zadovoljavajuću zakonsku regulativu, tu regulativu u Federaciji još uvijek nemamo. Međutim, i u Federaciji i u Republici Srpskoj
sigurne kuće se susreću sa mnogo problema i čini mi se da bi državne institucije na svim nivoima organizacije vlasti, jer je ovaj zakon o zaštiti od nasilja na entitetskom nivou, trebalo zajedno da adekvatno reaguje na odgovore i potrebe sigurnih kuća koje su višestruke. Od dotrajalih objekata preko nemogućnosti pružanja servisa, odnosno pokrivanja tih servisa koje te sigurne kuće trebaju da pruže ženama, ne mogu da ih pokriju sredstvima koje dobiju od države, od entitetskih ili općinskih vlasti, do mnogih drugih problema. S tim u vezi, dakle, baš me zanima koliko je BH zakonodavstvo na pravni način zaštitilo žrtvu nasilja u porodici? Dakle, Bosna i Hercegovina je potpisala i ratifikovala Istanbulsku konvenciju. Ja koristim priliku za sve nivoe državne vlasti, kažem da su odgovorni po ovoj konvenciji i to zaista treba skrenuti pažnju. Mi imamo zakonodavstvo na entitetskom nivou. Možemo reći da je u Republici Srpskoj, što se tiče zakonodavstva, zadovoljavajuće, međutim u praksi dolazi do problema, a na federalnom nivou zakon nije uopšte zadovoljavajući i on je sad u proceduri za izmjene i dopune, odnosno za novi zakon. Evo, apeliram i na zastupnike i zastupnice federalnog parlamenta da zaista uzmu hitno razmatranje ovaj zakon, da se ovo pitanje riješi kako za žrtve, tako i za nevladne organizacije koje drže te sigurne kuće. Jer to je obaveza države da obezbijedi i te sigurne kuće. A šta je sa SOS linijom za pomoć? Treći, odnosno četvrti segment su SOS linije koje uglavnom drže nevladne organizacije. A to su sve obaveze države po Istanbulskoj konvenciji. Dakle, svi nivoji vlasti bi praktično trebali da na adekvatan način finansiraju ove nevladne organizacije koje drže te SOS telefone. A sljedeći faktor koji utiče na povećanje ovog oblika nasilja je sve veća neizvjesnost u pogledu budućnosti, naročito kada su u pitanju egzistencijalna pitanja i ekonomska stabilnost. Koliko zaista žrtve nasilja traže podršku i koliko robuju tradicionalnom razmišljanju neprijavljivanja nasilja? Uvijek vam ima ta siva brojka. Dakle, uvijek se uzima jedan veliki postotak osoba koje uopšte ne prijavljuju, nego trpe nasilje i na kraju krajeva i kad čak prijave, vrate se nasilnik upravo zbog te ekonomske nesamostalnosti. Dakle, naročito u bosansko-hercegovačkom društvu gdje imamo tu stigmu vezanu za žrtvu i da je sramota prijaviti da živite u jednoj nasilničkoj vezi, veliki, veliki broj žena uopšte i ne prijavljuje. Međutim, naravno da se podizanjem svijesti, evo ovakvim vašim medijskim uključivanjima, treba raditi na tome, ali istovremeno treba se raditi na adekvatnom odgovoru prema onim žrtvama koje prijave nasilje. Oni moraju punu podršku dobiti. Da, i za kraj, šta učiniti ako je neko žrtva nasilja u porodici? Dakle, tu treba se prijaviti policiji, centrima za socijalni rad, da se poduzmu privremene mjere. Udaljenje nasilnika od te žrtve. A također, ako su neki hitni slučajevi, dakle kad žene spašavaju, što kažu, živu glavu, obratiti se i sigurnim kućama. Hvala vam što ste izdvojili vaše vrijeme i bili gost. Hvala i vama na interesovanju.
Gošća federacije danas bila je direktorica Agencije za ravnopravnost polova BiH Samra Filipović Hadžiabdić. Savjet ministara Bosne i Hercegovine opet nije dao saglasnost da se preduzmu mjere u cilju aktiviranja zaštitnih klauzula sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koje se odnose na mjere za uvoz svježeg mesa iz zemalja Evropske unije. Prema riječima ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, saglasnost nisu dali ministri iz Federacije BiH. Mislim da i danas dio strukture savjeta ministara šalje lošu poruku primarnoj proizvodnji u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine. Sve što ne možemo hrabro, odgovor, argumentovano tražimo onakav status kako od nas traže nadležne institucije, primarni proizvođač i u ostalom zemlje u okruženju. U toku je izgradnja graničnog prelaza u mjestu Svilaj. Radovi su počeli u maju 2020. godine. Uprava očekuje da će sve biti dovršeno do sredine juna ove godine. Vrijednost prelaza je 18,7 miliona konvertibilnih maraka. Kako teku radovi i kako će izgledati novi granični prelaz, provjerila je naša ekipa iz Posavine. Granični prijelaz Svilaj na sjeveru Bosne i Hercegovine na trasi autoputa koridor 5C povezivat će Bosnu i Hercegovinu s Hrvatskom. Radi se o modernijem prijelazu, sličnom onom u zemljama Europske unije. Ima 7 traka, 4 trake su na ulazu, 3 trake su na izlazu, bit će odvojen putnički od teretnog saobraćaja, bit će dakle prostorije za smještaj carinske službe, granične policije, inspekcijskih službi. Sadržavat će prostorije za špeditere, banke, imat će poseban energetski blok, ali i prostorije za pregled robe te kolske vage. Radovi se privode kraju, pa se samim time očekuje i kategorizacija graničnog prijelaza. Ono što mi dakle trenutno očekujemo jeste da nadležna komisija koju je imenovao Savjet ministara Bosne i Hercegovine zajedno sa nadležnom komisijom susjedne Republike Hrvatske usaglasi kategorizaciju ovog graničnog prijelaza. Nakon završetka radova uprava će zatražiti upotrebnu dozvolu od nadležnih institucija, što očekuju da bi mogli dobiti i do sredine 7. mjeseca ove godine. Nakon toga bit će stečeni uvjeti za otvaranje ovog graničnog prilaza. Nakon odluke gradskog vijeća Zenica da se zgrada Zeničke sinagoge vrati na upravljanje jevrejskoj zajednici Bosne i Hercegovine, odnosno jevrejskoj opštini Zenica, danas i zvanična primopredaja i uručivanje ključeva predstavnicima jevrejske zajednice u BiH. U Zeničku sinagogu danas su ušli novi nosioci prava upravljanja nakon što je u gradskoj upravi potpisan zapisnik o primopredaji između predstavnika Muzeja grada Zenica i jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini. Za zeničke jevreje, ali i ovu zajednicu u Bosni i Hercegovini, ovo je veliki događaj. Trudit ćemo se da zajedno sa gradom Zenica, sa drugim vjerskim zajednicama, ovaj prostor na najbolji mogući način iskoristimo za promociju zajedničkog života, za promociju kultura Jevreja i drugih naroda koji žive u Bosni i Hercegovini, prvenstveno u Zenici. Otuda je namjera da prostor sinagoge bude i sjedište Međureligijskog odbora grada Zenica. Nadam se da će svojim programima Međureligijsko vijeće zbližavati druge i drugačije, jer tu će se sabrati omladina svih vjerskih zajednica. Objektom izgrađenim prije 100 godina, koji je zaštićeni spomenik kulture, od 1968. godine upravljao je Muzej grada Zenica. Još nema uvjeta da se ovaj objekt vrati pravom vlasniku, ali namjera postoji, kao i za sve druge vjerske objekte koji čekaju zakon o restituciji. Riješ se ništa ne može do zakona o restituciji, međutim koja nam se god vjerska zajednica obrati, mi ćemo vraćati ono što je tuđe. To nije građa grada Zenice, nego je to upravo ti vjerskih zajednica i trebaju sa svojim da upravljaju, da organizuju tamo razne aktivnosti za sve građane ovog grada, a i državi. Nakon što je minulih godina korištena kao galerijski prostor Muzeja grada Zenica, sinagoga će uskoro postati mjesto susreta i oživljavanja vjerskog života zeničkih Jevreja. Na današnji dan prisjećamo se najmlađih žrtava ubijenih tokom opsade našeg glavnog grada od 1992. do 1995. godine. Njihovi roditelji, članovi porodica, građani kao i brojne delegacije odali su počast i položili cvijeće na centralno spomen obilježje malim sarajevskim herojima. 18. augusta 1992. godine ubijen je Amel Efendić dok je vozio bicikl. Imao je 16 godina i jedan je od 1601 djeteta stradalog tokom najnehumanije opsade jednog grada u modernoj historiji.
nedužno dijete koje je bilo, koje se je vozalo na biciklu sa svom djecom iz ulice naše, gdje mi je bio i mlađi i sin. Dan kad je naš sin ubijen, je bilo primide dogovoreno. Izašla su djeca da se provozaju iz podruma, iz gdje su boravili početak rata. Bol je u njihovim životima konstanta, a osim Galića, Miloševića i Karadžića po komandnoj odgovornosti za ubijanje djece, čak i tokom primirja, kažu, niko nije odgovarao. Od pravde ne odustaju. Zna se ko su bili komandanti brigada, bataljona, artiljerijski baterija. Ma, u satu kada je ko ispaljivao granatu, sigurno se zna. Međutim, sve to nije dovoljno tužilaštvu da pokrene nijednu optužbu. Možete misliti kako samo mora biti mračan um da osmisli, da naredi i da onda izvrši ispaljivanje granate na igralište na kojem se igraju djeca, na školu u kojoj uče djeca, na dječju kliniku gdje se liječe. Život ide dalje. Rađaju se neka nova djeca koju danas moramo spasiti od sve prisutnih nacionalizama, mržnje i nepravde, te vječitog poziva na oprez od novog rata. Danas je upriličen neuobičajeni sastanak dva gradonačelnika Gradiške i Tuzle. Pričali su o saradnji, očuvanju antifašističkih tekovina, zajedničkim projektima, ali i narodnom heroju koji 80 godina nakon ubistva ova dva grada i dalje povezuje. Riječ je o Enveru Šiljku, o kome bi uskoro u zajedničkoj produkciji glumaca iz Tuzle i Gradiške trebao biti snimljen dokumentarno igrani film. Enver Šiljak rođen je u Gradiški 1919. a ubijen u Tuzli 1941. godine. Bio je učesnik narodno-oslobodilačke borbe i narodni heroj Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Njegovi stavovi i antifašistička borba ostavili su snažan pečat u tuzlanskom kraju. Mi u Bosni i Hercegovini u odnosima među gradovima treba da potenciramo ono što nas veže, a ne ono što nas razvaja, jer je daleko više onoga što nas veže nego onoga što nas razvaja. I tako možemo stvoriti sinergiju. I dobra volja ljudi iz Gradiške, gdje je rođen ovaj narodni heroj, jedna je vrsta poveznice koja se održala i do danas kroz uvažavanje tradicijskih vrijednosti, multikulturalnosti i historijskih elemenata u liku i djelu Envera Šiljka. Poveznica je ta što u jednom i drugom gradu je narodni heroj Enver Šiljak i gdje se zaista ta uspomena i zahvalnost prema tom narodnom heroju obostrano njeguje i u Gradišci i u Tuzli. Prijateljstvo Tuzle i Gradiške uz povezanost historijskih i drugih činjenica uskoro će biti utkano u dokumentarno igrani film o Enveru Šiljku, a prema scenariju novinara Milana Pilipovića. Sa glumcima Narodnog pozorišta iz Tuzle i iz Gradiške i da pošaljemo novim generacijama jednu lijepu, dobru priču iz dva kraja, iz Podkozarja i Tuzlanskog kraja, koji njeguju vrlo slične, identične vrijednosti. Osim pomenute saradnje u narednom periodu, Tuzlu i Gradišku će krasiti i zajednički projekti u oblastima turizma, privrede i ekonomije. Gradonačelnica Sarajeva u Mostaru se sastala sa svojim kolegom, gradonačelnikom Marijom Kordićem. Razgovarano je o mogućnostima poboljšanja saradnje dva grada, posebno u oblasti turizma. Sastanku su prisustvovali predstavnici turističkih zajednica. Gradonačelnik Mostara je obećao i skorašnju uzvratnu posjetu. Na koji način zajednički možemo predstaviti turističku ponudu bosansko-hercegovačkih gradova, u ovom slučaju konkretno Mostara i Sarajeva, na koji način zajedno možemo predstavljati naše gradove Evropi i svijetu, jer smo sigurni da će uspjeh tada biti zagarantovan. Također, gradonačelnik Kordić i ja smo dogovorili aktivniju saradnju između gradova Sarajeva i Mostara. Apsolutno smo za suradnju dva grada, dva, hajmo reći, grada u regiji koja bi trebali biti generatori turističke i potrošnje i turizma kao takvoga u čitavoj regiji. Procijenili smo da i u Sarajevu i u Mostaru ljudi dolaze kao na turističko nekakvo više kao odredište gdje se zadrže jedan do dva dana. Mislimo da je to neopravdano i nije ni dopustivo. Radit ćemo na tom da postanemo prave turističke destinacije. Federalna vlada putem određenih projekata želi riješiti problem kolektivnih centara. U toku je realizacija podprojekta u opštini Banovići.
Esad Kabilović je sa svojom obitelji tokom rata prognan iz rodnog sela Sasek od Srebrenice i posljednjih 20 godina živi u kolektivnom smještaju Ježevac kod Banovića. O uvjetima u kojima živi u jednosobnoj kućici sa suprugom i dva sina samo kratko kaže. Nikakav nije let, pomoglo nam je, živjeli smo nekako. Da je dobro, nije. Obitelj Kabilović živi od mjesečno 170 maraka koje Esad dobija kao bivši borac. U proljeće beru i suše biljke koje zatim prodaju. Moraš vreću nabrati ovoga da bune kila. A koliko je kila? 20 maraka. 20 maraka i imao pasika, žora, 4 marke kila žori. O povratku u Sase ne razmišljaju, kažu da tamo nema posla, a nemaju ni svoj komad zemlje za kuću. Nadaju se da bi njihov problem mogao biti riješen kroz federalni projekt CEP2, zatvaranje kolektivnih centara i alternativnih smještaja pružanjem javnih stambenih rješenja, koje obuhvata i općinu Banovići. Radi se o izgradnji dvije stambene zgrade po 15 stambenih jedinica, radi se o projektu rekonstrukcije postojećih individualnih stambenih jedinica koji koriste povratnici koji su vlasništvo opštine Banović, koji su izgrađeni nekad prije 20 godina. Već imamo završenu proceduru izabranog izvođača radova za zgradu 15 stanova i imamo izabranog izvođača radova za sanaciju 30 stanova takozvane holandske kuće, tako da će to biti 60 stanova. Dio obaveza preuzela je i kantonalna vlada. Sufinansiranju komunalnih usluga preko programa podrške materijalnog zbrinjavanja socijalnog ugroženja. U okviru projekta CEP2 na području Federacije Bosne i Hercegovine planirana je realizacija 50 podprojekata u 29 općina i gradova, a rezultat će biti izgrađene, rekonstruirane ili sanirane 1453 stambene jedinice. U okviru regionalne plesne platforme Balkan Dance Projekt 8. maja će u Sarajevskom domu mladih biti upriličena predstava Svi marš na ples. Priču inspirisanu muzikom kultnog benda Bijelo dugme potpisuje makedonski koreograf Igor Kirov, a izvršni producent cijelog projekta je BH udruženje Živimo balet. Već s prvim taktovima prepoznatljivih hitova Bijelog dugmeta krećemo na putovanje u neki davno zaboravljeni, gotovo izmaštani svijet, otkrivajući vrijeme omladinskih radnih akcija, prvih ljubavi, drugarstva i empatije. Jedinstvo kao način života i humanistički ideal nekadašnje jugoslavenske zajednice ključna je poveznica plesne priče Svi marš na ples. Potrudili smo se na tu glazbu, muziku koja je, barem spored mene, jedna veća muzika koja je, kako sam rekao, dok postoji Balkan, bit će i Bijelo dugme, da uradimo jednu predstavu koja spaja svi nas koji smo nekad imali nešto. Svaka pesma ili pjesma ima svoju priču. 9 plesača porijeklom iz cijele regije imali su zahtjevan zadatak. Pokazuju posljednje probe uoči premijere. Koreografski koncept gdje se jako puno stvari događa na sceni. Stvari su dosta kompleksne, sve jako dobro teče, vizualno je atraktivno. Spoj starog i novog u toj nekoj simbiozi je zaista divno. I čitav ovaj proces stvaranja predstave je nešto što za nas plesače najviše znači. Susret kreativnih energija naglašava integrirajuću snagu umjetnosti kao kosmopolitsku alternativu logici regionalnih podjela i mržnje. Vrlo jaka poruka u ovim vremenima koji su, nažalost, mnogo teški, kako epidemiološki i tako u nekom drugom smjeru. Mi spajamo, mnogo radimo i mnogo se volimo. Predstavi s dramaturškim predloškom Gorana Golovka moći će prisustvovati tek 20 ljudi, a shodno epidemiološkim mjerama planirana su i gostovanja širom regije. Pratili ste još jedno izdanje emisije Federacija danas. Hvala na pažnji. Ostanite uz program Federalne televizije.